Najveći evropski sajam tehnologije opet će biti održan. IFA se tradicionalno organizuje jednom godišnje početkom septembra u Berlinu, a od 2019. nismo imali priliku da uživo prisustvujemo ovom događaju. Pre dve godine glavnina sajma održana je online, 2021. sve je otkazano, ali ove godine bit ćemo na licu mesta. Show se održava još od 1924. godine i otvoren je za javnost. Ove godine publika će imati priliku da vidi najnovije tehnologije velikih kompanija poput Samsunga, Honora, LG-a, Sony-a i Philips. Mediji će imati dva dana da se upoznaju sa svim uređajima pre otvaranja sajma za javnost 2. septembra. Iako brendovi kriju šta će prikazati na ovogodišnjoj IFA-i, na osnovu ranijih sajmova možemo izneti osnovane pretpostavke. Šta nam novo stiže od svetskih tehnoloških giganata? Huawei je često izlagao na ovom sajmu, a u prošlosti su flagship smartfone lansirali upravo u Berlinu. Ipak, ove godine fokus će verovatno biti na drugim uređajima poput laptopova. LG je do sada koristio priliku da pokaže nove tehnologije u sferi televizije i displeja, te očekujemo još naprednije OLED sisteme nego prethodnih godina. Panasonic je jedan od najčešćih učesnika IFA sajma, ali nisu uvek lansirali nove proizvode. Dešavalo se da samo zagolicaju maštu publike za uređajima koje će prikazati na CES-u. Philips će predstaviti nove proizvode kako u oblasti televizije, tako i u sferi audio sistema. Samsung će u avgustu održati Galaxy Unpacked događaj, što znači da će na IFA sajmu verovatno prikazati stare proizvode, a fokus će biti na kućnim bioskopima i televiziji. Do sada je Sony imao najveći štand na sajmu. Često je lansirao nove slušalice, TV-e i pregrš drugih uređaja. Ipak, nije nam poznato šta su planirali za ovogodišnju IFA. Konačno, na ovogodišnjem događaju, jednu od glavnih reči vodit će Honor. George Zhao, izvršni direktor ove kompanije, bit će jedan od glavnih govornika, a njegovo izlaganje posvećeno je novoj eri povezivanja. Predstavit će Honor rešenja za inteligentni život, koje omogućavaju kompatibilnost različitih uređaja, od pametnih telefona i tableta, preko računara, do nosivih uređaja.